Za osvojeno prvo mjesto na državnom prvenstvu u 23 u kategoriji do 78 kg, džudistkinja UNE Hana Piralić ponijela je titulu najuspješnijeg sportiste grada Bihaća za prošlu godinu. Zbog pandemije koronavirusa odgođena su sva velika regionalna, evropska i svjetska takmičenja, pa su se naši takmičari za titule borili na domaćim terenima. Za mene ovaj rezultat znači mnogo jer je to sad, mogu reći slobodno, neka kruna na sam moj trud, iako imam 18 godina i da ću se nastaviti truditi za ova takmičenja koja slijede ove godine. Naravno, uz neke prepreke koje smo imali ove godine, nismo nastupili na evropskim prvenstvima, balkanskim, što je za mene malo čudno, što ove godine, to jest prošle, nismo išli na ta prvenstva, ali nadam se da će ove godine to uspjeti. Najbolji sportisti u kadetskoj konkurenciji bili su Hana Miđić iz judo kluba UNA i član brdsko-biciklističkog kluba Daj krug Anes Čehajić, dok su konkurenciju u kategoriji juniora svojim rezultatima nadmašili još jedna članica judo kluba UNA Đana Kovačević i Edis Mešić iz kluba borilačkih sportova Zino. Puno znači ova dodjela gradskog saveza od Bihaća i ove godine želim da ponovo osvojim državno prvenstvo Bihaću i da budem u reprezentaciji BiH. Iako nije bilo neki pripremni takmičenja, državna prvenstva smo odradili, kao što se vidi, uspješno. I najviše za to su zahvalan sam curama, zato što su radile, trenirale, nisu odustajale, ispoštovale su ovu takmičarsku godinu kao da nije ništa bilo tu. S obzirom da sam i prošle godine primio, kako zove, ovo isto priznanje, sama potvrda i ove godine da se isto to dešava, znači da smo na dobrom putu, normalno, ne treba stati, treba uvijek težiti ka boljem i da se ide dalje, da se unapređuje sport tako. Članice judo kluba UNA osvojile su i priznanje za najbolju žensku ekipu u godini iza nas, dok je najuspješniji sportski kolektiv u muškoj konkurenciji brdsko-biciklistički klub Daj krug. Mi smo imali tu sreću što naša takmičenja se odvijaju vani i tako da smo imali i tu mogućnost održavanja svoje premijer lige tokom sezone i prvenstva Bosne i Hercegovine u različitim disciplinama i to je donijelo da nastupimo na svim svojim kolima premijer lige i opet smo odbranili titulu prvaka. Biciklizam nije stao u vremenu korone. Vi znate da su i preporuke kriznih štabova bile baš te da se što više bavimo aktivno u prirodi i tako da je nama to donijelo jedan plus. Nažalost, mnogi sportski kolektivi nisu mogli odvijeti svoje takmičenja i održavati, oni pogotovo dvoranski sportovi, ali evo, masa, kao što smo i večeras mogli vidjeti, dosta sportskih kolektiva ipak održao svoja nacionalna prvenstva i imali su prvaki država. Bike Weekend event se održao u Bihaću i imali smo goste iz Hrvatske i Srbije, što je potvrdilo međunarodno prisustvo, s tim da je to baš bilo u onome periodu augusta mjeseca kad su bile najpovoljnije mjere po pitanju pandemije, tako da uspjeli smo taj pilot projekat, znači da krene premijer liga i prvenstvo BiH i nakon toga su sva prvenstva u Bosni i Hercegovini u biciklizmu i počela, te je biciklizam kao sport i završio svoju ligu kompletno, ispoštovao sve potrebne mjere i uvjete koje su bile zadane od strane kriznih štabova i naše UCI-a Svjetske biciklističke federacije. Zamjenik predsjedavajućega gradskog vijeća Bihać Asmir Budimlić i predsjednik gradskog sportskog saveza Saša Smiljenić postignute rezultate okarakterizirali su najboljom sportskom promocijom grada te naglasili važnost izdvajanja značajnih financijskih sredstava za sportsku infrastrukturu, posebno trenutnu rekonstrukciju i dogradnju gradske dvorane Luke. Ima dosta tu prvaka Bosne i Hercegovine, ima balkanskih prvaka, ima određenih titula evropskih kupova. Znači, mi smo nagradili ono najbolje što je bilo u 2020. godini, zasluženo. Žao nam je što dio sportaša nije imao svoje takmičenja, odnosno nije imao na nivoima koji su dovoljni za kvalifikaciju za sportistu. Znači, državnih prvenstava u nekim sportovima nije bilo. Loptački sportovi su imali jako tešku godinu, neki su prekinuta im prvenstva, neki su imali u prekidima, neki nisu ni završili. Također, kuglaški sport nije završio sezonu, šah nije završio sezonu. Znači, ima dosta sportova koji su u ovoj godini oštećeni što se tiče sportskog rezultata.
Mi možemo biti zadovoljni, mi smo dobili za sportašcu grada prvakinju Bosne i Hercegovine u dvije kategorije, znači gospodična Hana Piralić. Zasluženo je dobila to priznanje. Nažalost, u muškoj konkurenciji nije bilo adekvatnog rezultata da bi ga nagradili u seniorskoj konkurenciji, ali u ovim mlađim kategorijama su dobili zasluženo momci. Večeras je grad Bihać pokazao da ima sportašce i sportaše i večeras je grad Bihać pokazao da vrijedi ulagati u sportsku infrastrukturu i u finansiranje rada bihaćkih sportskih klubova. Naši sportaši iz našeg grada su i pored pandemije pokazali i dali jedan motiv i dali ono što se kaže zrno znoje više za uspjeh i za sportske rezultate. Na taj način su promovirali grad Bihać i njegove građane i mi sigurno da ćemo to znati cijeniti i da ćemo već u ovoj godini vratiti, kao što ste spomenuli, proširenjem i odnosno novom dvoranom u gradu Bihaću, ali i drugim infrastrukturnim projektima koji će pomoći gradu Bihaću, odnosno sportašima grada Bihaća, da iskaže ono što je najbolje u njima. Grad Bihać stoji za svojih sportaša i budžetom za 2021. godinu, ali i za sve infrastrukturne projekte koje planiramo. Naša temeljna odrednica je sportska infrastruktura. Mi smo to uzeli kao jedan od naših strateških pravaca i mi ćemo tome biti ustrajni, a za rezultat ćemo sigurno dobiti ovakve i bolje rezultate. U prošloj godini grad Bihać je izgubio vrhunske sportske entuzijaste, profesora Mulju Demirovića, Asima Hadži Hajdarevića i Emira Hujića. Njihovim porodicama uručena su posthumna priznanja za doprinos razvoju sporta u ovom gradu i na taj način iskazana zahvalnost za njihov nesebičan angažman. Želim se svima zahvaliti u ime svoje porodice. Ponosna sam na to što na današnji dan mogu primiti plaketu svoga tate Emira Hujića i što sam baš ja njegov.